Magistralni put Mojkovac-Đurđevića-Tara, kako je i najavljeno, od danas je zvanično i zatvoren. Iako strpljivo čekaju da im država obezbijedi osnovno pravo na slobodu kretanja koje im Ustav garantuje, mještani Dobrilovine još uvijek nemaju odgovor šta će biti sa njima. Prepušteni su, kažu, sami sebi, a najveći problem trenutno im je to što djeca ne mogu da pohađaju školu. Predsjednik nas je jutro primio, opet nam je ponovio da to nije nadležnost opštine i vjerovatno da je čovjek u pravu i da je to po zakonu, ali nečija djeca i stari ljudi koji su bolesni, kojima treba redovna medicinska njega, moraju biti nečija nadležnost. Nemoguće je da nema nadležnost ni država, ni opština prema građanima iste opštine i iste države. U opštini Mojkovac kažu da su svjesni težine problema sa kojim se suočavaju mještani Dobrilovine, ali kako nijesu nadležni za održavanje magistralnog puta, po zakonu mogu da reaguju samo u hitnim slučajevima. Zaista je nezahvalno govoriti iz ugla opštine kada je ovakva situacija u pitanju i ti ljudi ispadaju prepušteni sami sebi. Ja apelujem na državu i na državne organe da se posvete ovom pitanju, da ne možemo govoriti da nije nadležnost niti države, niti opštine i tu na sebe stavljam akcenat, a da ti ljudi ostanu u centru države odsječeni i ostavljeni od podrške bilo koga. Zaista to je apsolutno u 21. vijeku da imate ljudi i mještane koji su prepušteni sami sebi bukvalno. Dok se utvrdi kome pripadaju i čija su nadležnost, stanovnici odsječenih sela kažu da će tražiti način da riješe problem i odbrane svoje dostojanstvo. Koliko do večeras jedna traka saobraćajnog puta ne bude otvorena, sutra ćemo u 12 sati blokirati putni pravac Mojkovac-Podgorica i ovim putem pozivam građane koji nas podržavaju i koji nas razumiju da nam se pridruže. Glavni državni inspektor za puteve u telefonskom razgovoru nam je kazao da put Mojkovac-Đurđevića-Tara nije bezbjedan za upotrebu i da će biti zatvoren dok se ne omogući makar minimum sigurnosti. On je dodao i da se za mjesec 5 puta kamenje obrušavalo na put, te da niko ne bi trebalo da ga koristi do sanacije Kosine u Sokolovini.